Ko ima pravo da prisustvuje lovu? Šta kažu pravila lova? Na koji način zakon staje na put ideji da se deca vode u ovakve aktivnosti, kao i na koji način kazniti odgovorne i sprečiti ovakva dešavanja? Jesu pitanja na koje smo potražili odgovor od stručnih lica u Lovačkom udruženju Vojvoda Milan Obrenović. Zakon nije rekao, definisao sa kojom starošnjom doba može neko da učestvuje, ali je definisao šta lovac, učesnik u lovu mora da ispuni da bi mogao da lovi. To su tri osnovne ključne stvari, to je oružani list, to je oružje na svoje ime, lovnu kartu i dozvolu za lov. Znači, lica ispod 18 godina ne mogu da ispune ni jedan od ta tri uslova da bi mogla da budu učesnik u lovu. Tako da maloletna lica niti mogu da dobiju oružje na svoje ime, niti mogu da dobiju lovnu kartu od Uprave za šume, to je od Lovačkog udruženja. Veliku odgovornost o poštovanju pravila lova ima i vođa grupe koji na zbornom mestu ima dužnost da unese imena lovaca koji učestvuju u lovu, dozvolu za lov, da proveri ispravnost oružja i opreme za lov, njihove lovne i članske karte i oružni list i samim tim isključi iz lova maloletna lica. Poštovanje pravila lova kontroliše lovočuvarska služba, a o merama koje se mogu preduzeti protiv lica koja vode decu u lov, Adamović kaže. Protiv tih ljudi mi zakonski nemamo osnova da pokrenemo ni krivični, ni prekršajni postupak, ali možemo da pokrenemo disciplinski postupak kod našoj disciplinskoj komisiji, što i lovočuvarska služba i radi. Na samom kraju pomenimo i to da u svakom lovačkom udruženju postoji i lovački podmladak koji okuplja mlađe od 18 godina, ali oni nemaju pravo da učestvuju u lovu, već se njihove aktivnosti između ostalog odnose na izgradnju lovnotehničkih objekata, prisustvovanje zimskoj prihrani divljači, kao i na predavanjima o lovu i divljači.